Preduzeće Koning iz Beograda osnovano je pre 19 godina i danas posluje kao najveći kupac i partner čuvene nemačke kompanije Continental, ali i generalni zastupnik drugih renomiranih proizvođača guma za motorna vozila u ovom delu Evrope. Vođen željom svog osnivača i direktora Jove Pupovca da vremenom postane lider u distribuciji guma i remenja na Balkanu, Koning od samog početka do danas intenzivno radi na širenju mreže maloprodaja, uvođenju novih tehnologija, kao i stalnom usavršavanju svojih zaposlenih. Kompanija Koning već u posljednjih 19 godina svake godine ide sa svojim uspjehom prema gore. Tako i ove godine u otežanim uslovima teške ekonomske krize 40% i više radimo bolje u odnosu na prošlu godinu. Prema rečima Jove Pupovca, Koning je uvijek insistirao na kvalitetu, što se vremenom u potpunosti isplatilo, postavši glavni razlog do sadašnjeg, ali i garant budućeg poslovnog uspjeha. Planovi Koninga su u naravno nekom periodu, nekih 5 do 10 godina, da još uradimo nekih 10 i više centara, kako u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Čačku, Kruševcu i ostalim gradovima. Imajući u vidu veliki broj ambicioznih planova od kojih su za Koning mnogi već postali delo, sasvim je razumljivo da je saradnja sa bankom partnerom za preduzeća poput ovog uvek od izuzetne važnosti. To je i razlog zbog kog se Koning u svom poslovanju odlučio za partnerstvo sa ProCredit bankom, gde su, ističe i ovo, naišli na potpuno razumevanje, odličnu podršku i povoljne uslove mnogih usluga. Sav ovaj uspjeh koji jeste i koji ostvaruje preduzeće Koning zasigurno je dobra poslovnost sa našim bankama, kao što je ProCredit banka, gdje imamo izuzetno dobru saradnju u pogledu plasmana kako kratkoročnih, tako i dugoročnih kredita. I što je posebno mogu naglasiti za naše dilere gdje imamo dobre uslove za kreditiranje istih i plasman naših roba preko banke. U dosadašnjem iskustvu mislim da je ProCredit banka jedna od banaka koja čini veliku pomoć privrednicima, posebno srednjim i malim preduzećima kada je potrebno nešto da se uradi brzo i efikasno. Prema rečima Jove Pupovca, pogled im je uvijek uperen u sutra, ali uz čvrst oslonac u dosadašnjem iskustvu i odličnoj saradnji sa svim partnerima.